Po obrazovanju psiholog, ali uz pomoć oca agroekonomiste, Momčilo je sa sestrom Tijanom u rodnom Prokuplju osnovao firmu za proizvodnju i preradu organske hrane. Nekoliko godina kasnije iskoristili su priliku da poslovanje unaprede uz pomoć tunela za duboko zamrzavanje voća, koji omogućava da voćka zadrži što više nutritijenata odmah po branju. Taj tunel, odnosno hladnjača, omogućava zamrzavanje pri temperaturama od čak -35 stepeni, a Paunovići su je kupili uz pomoć novca koji su bespovratno dobili od Evropske unije. Konkretno, projekat EU-PRO, program Evropske unije za razvoj preduzeća u nerazvijenim opštinama Srbije, odobrio je firmi Frutorg iz Prokuplja 27.000 evra za unapređenje biznisa. Sredstva koje smo dobili iz EU-PRO finansiranja smo uložili u tunel za duboko zamrzavanje. Tunel za duboko zamrzavanje nam je pomogao da svoju robu bolje preradimo, da je što bolje plasiramo na tržište i kao takvi smo sa tim tunelom postali konkurentni na tržištu. Šljive, dunje, jagode, jabuke, višnje, sve to uzgajaju sami, a zatim voće ulazi u proces obrade, odnosno razvrstavanje, pranje i pakovanje. Zatim sledi zamrzavanje koje je za poslovanje porodice Paunović ključno. Proizvode plasiraju gotovo isključivo na evropskom tržištu, gde se jagode i višnje koriste u pekarskoj i konditorskoj industriji. Zanimljivo je da strancima dunja nije preterano poznata. Ova voćka, kao i suva šljiva, u inostranstvu se mahom koriste za pravljenje kašica za decu. Mi smo na svom poljoprivrednom gazdinstvu krenuli sa organskom poljoprivredom davne 2008. godine i kao takvi smo uspeli da savladamo te njene postulate organske proizvodnje. Proširili smo svoje znanje i svoju dugogodišnju edukaciju na kooperansku mrežu ljudi, gde smo mi napravili neki zatvoreni sistem primarne proizvodnje i kasnije isto takav sistem prerade, gde smo mi mogli svoju robu da ponudimo na tržištu. Ova porodična firma iz Prokuplja usmerena je isključivo na organsku proizvodnju. O njoj se često govori, ali šta ona tačno predstavlja? Ljudi ne znaju uglavnom šta organska proizvodnja sama po sebi predstavlja, ali možemo da kažemo samo u par reči da je to neka proizvodnja koja je u harmoniji sa prirodom, gde se poštuju sve njeni postulati, čuva se biodiverzitet same ekologije. Ja se nadam da će ljudi shvatiti njenu važnost u nekoj bliskoj budućnosti. I organsko voće se tretira na određeni način, ali jasno propisan i neškodljiv. I kada uđete u Paunovićev voćnjak, jasno je u čemu je razlika. Možete videti proizvod prirode, nesavršeno oko, ali zdrav. Tretiranja biljaka u primarnoj organskoj proizvodnji je po standardu organske proizvodnje, odnosno sa sredstvima koje su registrovana kao organska i kao takva ne predstavljaju nikakav štetni uticaj na ljudsko zdravlje.